Sa lica mesta. Sa lica mesta. Danas u Obrenovcu organizujemo prijateljski šahovski meč između dečeg šahovskog kluba Hozeralo Kapablanka i šahovskog kluba Tadić iz Beograda. Mi imamo tradiciju i druženje naše dece sa beogradskom decom, a ovo radimo i realizujemo u okviru programa koji je podržala Divac fondacija. Osim ovog meča, naš je plan da odigramo jedan međugeneracijski šahovski turnir i da odigramo jedan meč sa ekipom igranata u njihovom klubu u prihvatnom centru. Nabavili smo i šahove i satove za tu aktivnost i imat ćemo jedan taj međugeneracijski turnir u udruženju gluvih i nagluvih, čije prostorije sada rekonstruišemo i sređujemo, tako da ima napretka u organizacijama civilnog društva u Obrenovcu. Događaji su krenuli sad ovim punim tempom u proleće, a i takođe organizujemo i manifestaciju drugačiji 6. juna na Adi Cigalni, gde će ova dečica imati priliku da se odmere sa osobama sa invaliditetom, sa starijim igračima, sa slepim šahistima i prolaznicima šahovske sekcije Veljko Ramadanović.